Opština Novi Bečej poseduje 52,5 hiljada hektara poljoprivrednog zemljišta, od čega je 37.600 hektara obradivo, a na kojem i ove godine, kao i prethodnih, prednjači kukuruz. Na osnovu ovogodišnjeg prinosa, koji u proseku iznosi 6 do 7 tona po hektaru, možemo zaključiti da iza nas solidna prosečna godina, ocenio je Milan Stojšin, pomoćnik predsjednika opštine za poljoprivredu i vanredne situacije. Da pretvorimo to, to je bilo nekih 30, 35 pa i 40 metara po jutru, odnosno 3,5 tone po jutru. Što se tiče cene, ona je trenutno 14,5 dinara po kilogramu i ja nešto ne verujem da će se tu mnogo menjati. Kvalitet je nam je zadovoljavajući, nije bilo puno nekih padavina, nije bilo puno visokih temperatura da bi se pojavio aflatoksin kao one godine, tako da je kvalitet zadovoljavajući. Ovih dana očekuje se i početak osnovne obrade pšenice teškim ili poluteškim tanjiračama, a zatim i đubrenje, objašnjava Stojšin. Kod tog osnovnog đubrenja najbolje je uneti svo đubrivo koje mislimo, znači na fosfor i na kalijum, sve da unesemo, celokupnu količinu, dok azota samo trećinu zbog njegovog ispiranja. Ako gledamo na đubrenje, najbolje je naravno uraditi analizu zemljišta, ali uvek se rukovodimo da za jednu tonu zrna nam treba 25 do 35 kg azota, treba nam 7 do 8 kg fosfora, 17 do 18, pardon, kilograma fosfora, 20 do 25 kg kalijuma, 4 do 8 kg kalcijuma i 2 do 5 kg magnezijuma. I na osnovu toga, ako uzmemo neki prosečan prinos, na osnovu toga izračunamo koliko nam u stvari koja nam količina treba đubriva. Optimalna dubina setve varira od 3 do 5 cm, za šta idealan rok počinje već od ove nedelje. Optimalni rokovi su za ječam do 15. oktobra, za tritikale i raž do 20. a za pšenicu 25. i 31. oktobar je optimalna setva. Naravno, setva pšenice može da ide i kasnije, skroz do polovine novembra, ali se količina semena povećava zbog toga što kasnimo sa setvom i naravno uvijek naglašavam zavisnosti od hibrida, odnosno sorte pšenice i zavisnosti od kvaliteta zemljišta, kako imam kvalitet zemljišta, koji su rokovi u pitanju, tako moramo da namestimo setvenu normu.